U Suvom polju kod Bijeljine uhapšeno je 16 članova organizovane međunarodne kriminalne grupe osumnjičene za neovlašćenu proizvodnju i promet droga i oružja te navođenje na prostituciju. Zbog ovih krivičnih djela petero osumnjičenih biće predati tužilaštvu BiH. Žurka u ovoj iznajmljenoj vikendici kojoj je prisustvovalo 35 lica, od čega 26 muškaraca i 9 žena, prekinuta je sinoć hapšenjem 16 lica. 14 državljana Bosne i Hercegovine, jednog državljanina Slovenije i jedne državljanke Srbije. Nezvanično riječ je o srpskoj starleti Tijani Ajfon koja je navodno i organizovala ovo okupljanje. Među uhapšenim državljanima BiH devetorica su iz Bijeljine, po dvojice iz Brčkog i Uljevika, jedan iz Lukavca. U pretresu vikendice koju je iznajmio jedan od uhapšenih Bijeljinac Milisav Tomić, pripadnici Uprave za organizovani teški kriminalitet MUP-a Republike Srpske i Policijske uprave Bijeljina, pronašli su oružje, drogu, novčanice u raznim valutama, evrima, francima, švedskim krunama, dolarima. Pronađeno je privremeno oduzeto 14 paketića kokaina ukupne mase oko 46 grama, 9 komada medicinskih droga, 9 pištolja različitog kalibra te jedan gasni pištolj, 3 pancira te preko 20.000 konvertibilnih maraka u raznim valutama. Radi se o kriminalnoj grupi koja je već duže vreme u žiži interesovanja na regionalnom nivou. Mještani Suvog polja nisu željeli pred kameru zbog, kako kažu, vlastite bezbednosti. Istraga će pokazati na koji način su neki od uhapšenih prešli granicu, među njima i Tijana Maksimović iz Rume. U naredna 24 časa znaće se da li će Maksimovićeva i još četvorica uhapšenih Zlatan Ćuk, Milisav Tomić, Željko Vujić i Vladan Kakuća, koji su predati tužilaštvu u BiH, biti zadržani u pritvoru ili pušteni na slobodu. Policija u svojstvu svjedoka uzela izjave od nekoliko lica iz Slovenije, Srbije i Bijeljine koji su bili na ovoj zabavi.